Osnovna djelatnost tvrtke Mesis d.o.o. sa sjedištem u Zagrebu je veleprodaja i distribucija strojeva i opreme za poljoprivredu. Svojom poslovnom politikom, organizacijom i načinom poslovanja, Mesis je stekao status jednog od najznačajnijih distributera spomenute robe na hrvatskom tržištu. Najaktualnije iz bogatog asortimana izložili su na sajmu Cro Agro, održanom na Zagrebačkom velesajmu. Tvrtka Mesis je u zadnje vrijeme najviše skoncentrirana na strojeve za međurednu i unutarrednu obradu koji se koriste u ekološkoj proizvodnji. To znači mehanička obrada u voćnjacima, vinogradima, znači da se ne koriste herbicidi zbog toga se truje tlo i tako. To su talijanski proizvođači, tvrtka Rinieri, tvrtka Zanon. Znači ima te strojeve za takvu obradu. U asortimanu tvrtke Mesis su strojevi za pripremu i uređenje tla, za gnojidbu, strojevi za sjetvu, sadnju, njegu i navodnjavanje usjeva, malčeri, transportna sredstva te brojna druga suvremena poljoprivredna mehanizacija. Danas stvarno imate strojeva svakakvih, kakvih god hoćete, znači i robota. I ti strojevi naravno s njima dobivaš na brzini i treba ti manji broj ljudi. Osim strojeva i te poljoprivredne mehanizacije, tvrtka Mesis prodaje i traktore same. To je znači same do SFAR grupacije. Mi prodajemo traktore do 100, znači do nekakvih 150 konjskih snaga, ajmo reći to. Zato je ta naša mehanizacija u biti paše na to. Ne idemo na velike, ali mi nemamo tih velikih ratarskih strojeva. Ne. Tu je najbitnije ono što ja svima govorim, traktor možeš kupiti bilo kakav, ali bitan je servis i rezervni dijelovi, u biti ta postprodaja. Budući da je u pitanju kompletna usluga, prodaja i servis strojeva, reakcije njihovih kupaca su isključivo pozitivne. Naši su strojevi inače pouzdani, to su sve u biti proizvodi talijanskih proizvođača. Mi imamo jaku servisnu službu, to znači da stalno pratimo situaciju i uvijek izlazimo odmah na teren, znači ne čeka se kod nekakvih kvarova i tako dalje. Tako da eto, zato smo i tu gdje jesmo. To je po želji kupaca, znači možemo i van garancije i unutar garancije normalno se radi servis. Iz godine u godinu prodaja raste, to se jako puno je doprinijeli fondovi ove europske, znači europski novac koji ljudi dobivaju i tako da stalno smo u porastu, znači već godinama. 25 godina smo na tržištu, ljudi nas znaju, imaju reference, imaju znači ljude koji su kupovali i normalno to je najbolje kad tebe kupac preporuči nekome drugome i tako da. Znači mi stojimo iza tih svojih proizvoda i to je, već su ljudi to prepoznali. Sjedište tvrtke Mesis je smješteno u Zagrebu gdje se nalaze ured uprave, komercijalni sektor i skladište s veleprodajom. Naša firma je u krugu Velesajma. Znači, skladište nam je u krugu Velesajma, a ured nam je preko puta Velesajma. Prodajemo naravno direktno, ali prodajemo preko trgovaca i po cijeloj Hrvatskoj uzimaju od nas strojeve i dalje ih preprodaju. Idete li na inozemna tržišta? Idemo, znači, što se tiče inozemnih tržišta, radimo i nešto u Srbiji, u Bosni smo radili, po potrebi. Ne. Tvrtka Mesis više od 20 godina izdaje cijenik, bogato uređen, dostupan svim kupcima na sajmovima poljoprivredne mehanizacije. Po potrebi ga šalju poštom na kućnu adresu, a više o kompletnom asortimanu tvrtke Mesis možete pronaći na stranici www.mesis.hr.